Zajednički cilj mladih evropskih ambasadora je umrežavanje i povezivanje mladih iz regiona, a to podrazumeva i kulturno uzdizanje celokupnog društva. Umetnost, dizajn, fotografija, film, neke su od oblasti koje ih spajaju, a upravo moto Unije mladih je ujedinjeni u različitostima. Mladi evropski ambasadori organizuju i različite vrste događaja koji imaju za cilj dalju edukaciju i promociju omladinskih vrijednosti koje svi imamo, je li tako? Glavni cilj jeste promovisanje evropskih vrijednosti, naš region jeste dio tih evropskih vrijednosti, ali moramo da uporno i da stalno radimo na njima. Misija inicijative Evropske delegacije je da se mladi ljudi sa Zapadnog Balkana osnaže. Ovo je nova inicijativa koja se odnosi na region, te je cilj da mladi sa Zapadnog Balkana svojim vršnjacima prenesu iskustva i znanja u različitim oblastima, kao i da daju povratnu informaciju Evropi gde sebe omladina iz Zapadnog Balkana vidi. OpenSU je zadovoljstvo da nastavi saradnju sa mladim evropskim ambasadorima, Exit fondacijom i delegacijom Evropske unije u Srbiji, jer je izazov i dalje zbližavati mlade iz Srbije i regiona. Zašto počinjemo ispred zgrade OpenS omladinskog centra, kulturne stanice Open, zašto će se uskoro ovde otvoriti prvi omladinski namenski centar u Srbiji sa programima za mladi. Nekako smo simbolično i pre samog otvaranja odlučili da odavde počne ovaj ceo događaj i da pokažemo šta nas čeka u budućnosti ako nastavimo ovim tempom. Grad Novi Sad se trudi da bude dobar domaćin prijateljima i gostima iz evropskih ambasadora mladih, zajedno sa naravno našim kako i domaćim aktivistima, to jest OpenSU-ovim ambasadorima mladih. Već tradicionalno u sklopu predstojećeg Exit festivala OpenS će imati svoju zonu u sklopu koje će posetioci manifestacije moći da se upoznaju sa svim programima koje omladinska prestonica nudi.